Sezona grijanja u Tuzli počela je. A kako bi se korisnicima usluga grijanja omogućila kvalitetnija isporuka toplinske energije, ali i priključak novih korisnika, u preduzeću Centralno grijanje rade na rekonstrukciji toplinskog vrelovoda. Znamo da imamo neke hidrolučke probleme u gradu i trenutno smo u fazi realizacije projekta rekonstrukcije magistralnog vrelovoda, faza 1 na dijonci od Ograde elektrane do Siporeksa. Projektna dokumentacija treba da bude gotova do nove godine, poslije čega će se raditi revizija. Znači mi sad do Livnice imamo nadzemni vralovod, mi ćemo ga ovim projektom pretvoriti u podzemni sa novim tehnologijama, predzoliranim cijevima u kojima treba da napravimo značajne uštede toplinske energije u distribuciji. Pored ovih projekata, kako navode iz centralnog grijanja, radi se i na magistralnom vodu za Tuzlu, Lukavac i Živinice, čime će se dugoročno riješiti pitanje snabdjevanja toplinskom energijom ovih gradova za narednih 35 godina. Iz ovog preduzeća dalje navode da povećanja cijena usluga grijanja neće biti, kada je riječ o obračunu po metru kvadratnom, ali će doći do promjene u načinu obračuna po potrošnji. Cijena usluge grijanja će biti sastavljena iz dva dijela, iz fiksnog i variabilnog dijela, pri čemu ovaj variabilni dio je umanjen za jedan procentualni iznos, a u tom istom iznosu je utvrđen iznos za fiksni dio kada je u pitanju usluga grijanja po potrošnju, odnosno po megawatt sat. U centralnom grijanju ne očekuju probleme u ovoj sezoni grijanja, a tome u prilog im idu i iskustva iz pretodnih godina.